Hvala, predsedavajuća. Ovim amandmanom propisuje se obaveza formiranja posebnih redakcija na jezicima nacionalnih manjina pri javnim medijskim servisima. Rješenje predloženo ovim amandmanom jeste mehanizam putem kojeg se ostvaruju Ustavom garantovana prava na informisanje pripadnika nacionalnih manjina na svom maternjem jeziku, ali i javni interes u oblasti informisanja utvrđen Zakonom o javnim medijskim servisima. Kao što smo već govorili, pripadnicima nacionalnih manjina koji žive van teritorije Autonomne pokrajine Vojvodine, a posebno Bošnjacima i Albancima, nije moguće da u praksi ostvare prava kojima garantuje Ustav i zakon Republike Srbije. Ovim amandmanom daje se konkretno rešenje, odnosno jedino moguće rešenje kako da se pravo utvrđeno Ustavom i zakonom implementira u praksi.